Praznike opštine Tesliće 6. april dan opštine i 8. april krsnu slavu ove lokalne zajednice prati mnoštvo kulturno-zabavnih, ali i sportskih aktivnosti svedenih u jedan program obilježavanja ovih praznika. Jedna od njih je izložba fotografija pod nazivom U susret ruskom caru, posvećena dinastiji Romanov i caru Nikolaju II. Izložba je otvorena uz prisustvo Ignatija Šestakova, jeromonaha u Moskovskom Sretenjskom manastiru. Ovdje su predstavljene te tri teme, znači porodični život, njihov lični život, odnosi unutru porodice, zatim služenje narodu, to su dobrotvorne akcije, to je istorija o tomu kao sestri Romanovi bili medicinski sestri za vrijeme Prvog svjetskog rata. I treća tema, vojna, može tako reći, vojno služenje, gdje smo mi htjeli da pokažemo da car i carević Aleksij stvarno su bili vojnici i vojskovođi. Ova izložba fotografija, po mnogo čemu interesantna, organizovana je na inicijativu načelnika Teslića Milana Miličevića kao plod uspješne saradnje sa ljudima u Sretenjskom manastiru. Miličević smatra da sama izložba predstavlja svojevrsan historijski momenat za ovu lokalnu zajednicu. Naravno da je ovo prilika da još jednom obilježimo na pravi način i prikažemo da je Teslić postao i kulturno središte Republike Srpske i šire, i da najavim da će ovakvih događaja, kao što ih je bilo prethodnih godina, biti u narednom periodu još više. Još jednom koristim priliku da svim građanima, stanovnicima opštine Teslić, čestitam i dan opštine i pravoslavnim vjernicima krsnu slavu opštine Teslić. Teslički arhijerejski namjesnik Miladin Vuković u ovoj izložbi vidi veliki značaj, naglašavajući duhovnu i historijsku dimenziju srpskog i ruskog naroda, koja je uveliko došla do izražaja u periodu Prvog svjetskog rata. Kada je srpski narod, povlačeći se preko albanske Golgote, dobio podršku od strane ruskog cara, koji je zapadnim saveznicima uslovio da ukoliko ne pomognu i spasu srpski narod, da će istupiti iz saveza svojih prijatelja. Ta njegova riječ bila je znak njegove velike ljubavi i blagonaklonosti prema srpskom narodu. Otvaranju izložbe fotografija posvećene porodici cara Nikolaja Romanova, osim Teslićana, prisustvovali su i visoki politički zvaničnici Republike Srpske. Ovakve izložbe se ne mogu vidjeti svaki dan i zaista jedna velika radost. Radost tim više što danas je također jedan od velikih praznika, blagovijesti. I ovo su zaista lijepe vijesti koje mi večeras vidimo, da kažem, možda u kontekstu našeg današnjeg velikog praznika, koje u duhovnom smislu sabiraju zajedno srpski i ruski narod. Izložbena postavka posvećena dinastiji Romanove otvorena je u galeriji Sportskog centra Radolinka, a očima tesličke javnosti ostaje dostupna narednih nekoliko dana. Organizatori je posebno preporučuju mlađoj populaciji.